الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: uzvišeni Allah kaže u časnom Kur'anu: Allazina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum humul qarhu lillazina ahsanu minhum wataqaw ajrun azim. A oni koji su odgovorili na Allahov i poslanikov poziv nakon zadobijenih rana, oni od njih koji čine dobro i koji su bogobojazni imat će veliku nagradu. Dok sam spominjao neke događaje u vezi ashaba, neki detalji u vezi Hazreti Zubeira, nisam spomenuo neke detalje i danas ću to da uradim. Dok je spominjala ajet koji sam sad tek spomenuo, Hazreti Ajša radijallahu anha, ona je to spominjala svome bratiću ili sestriću Urvi. Rekla je: moj dragi Urva, tvoji preci Hazreti Zubeir i Hazreti Ebu Bekr su spomenuti u ovom ajetu, ili oni su bili među tim ashabima koje spominje ovaj ajet. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio ranjen u toku bitke na Uhudu i nevjernici su se povukli, on je rekao da oni mogu da dođu opet i da napadnu njih. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao ko će ići za njima. 70 ashaba se odmah javilo da su spremni da idu za Mekanlijama. Prenosioc govori da je Zubeir i Ebu Bekr bio među njima. I ovaj hadis je iz Buharija. I također i Ebu Bekr i Zubeir radijallahu anhu su bili tad ranjeni. Hadis u Sahih Muslimu je sljedeći. Hišam prenosi od svog oca da mu je Hazreti Ajša radijallahu anha rekla: tvoji preci su bili ti koji su odgovorili na poziv Allaha i njegovog poslanika, iako su oni bili ranjeni. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi: čuo sam časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: Talha i Zubeir će biti moji komšije u džennetu. Hazreti Sejd bin Džubeir prenosi da status od Ebu Bekra radijallahu anhu, Hazreti Osmana, Hazreti Alija, Hazreti Talhe, Hazreti Zubeira, Hazreti Sada, Hazreti Abdurrahmana i Hazreti Sejd bin Zeid je bio takvi da oni u borbama su uvijek išli ispred časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a uvijek u namazu su stajali iza njega. Hazreti Abdurrahman bin Ahnes prenosi
da je on bio u jednoj džamiji dok je neki čovjek govorio na vrlo ružan način u vezi Hazreti Alija radijallahu anhu. Onda je Hazreti Sejd bin Zaid ustao i rekao: svjedočim da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: 10 ljudi će zaista ući u džennet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem će ući u džennet, Hazreti Ebu Bekr će ući u džennet, Hazreti Omer će da uđe u džennet, Hazreti Osman radijallahu anhu, Hazreti Ali radijallahu anhu će ući u džennet i Hazreti Talha, Hazreti Zubeir bin Avam, Sad bin Malik, Abdurrahman bin Auf. I ja mogu nabrojati svu 10. Kao rekao je, mogu da nabrojim 10. Ti ljudi su pitali: reci nam ko je. Hazreti Sejd bin Zaid nije govorio. I onda su ljudi opet pitali ga ko je 10. I onda je on rekao: Sejd bin Zaid. To jeste on. Huzur kaže: ja vjerujem da sam ovo već spomenuo dok sam govorio u vezi Hazreti Talhe radijallahu anhu. Hazreti Halifatul Mesih drugi govori: čim bi se objava, čim poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobivao objavu, on bi to diktirao drugima da se zapiše. I nekoliko ljudi znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio radi ovoga da radi ovaj zadatak. U historiji 15 ljudi je spomenuto da su ovo radili: Zaid bin Thabit, Ubej bin Kab, Abdullah bin Sad bin Abi Sarah, Zubair bin Avam, Halid bin Said bin As, Hiban bin Said Alas, Hanzila bin al-Warabi, Muika bin Abi Fatima, Abdullah bin Arkam Azuri, Shurahbil bin Hasana, Abdullah bin Ravaha, Hazreti Abu Bekr, Hazreti Omer, Hazreti Osman i Hazreti Ali. Kad bi god časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio objavu, on bi poslao po jednog od ovih ljudi da zapisuje. Prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio da Hazreti Enes bin Malik prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio Hazreti Zubair bin Avamu da jednom u jednoj borbi obuče majicu od svile. On je bolovao od nekog svrabeža. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dijelio imovinu u Medini, dao je veliku porciju zemljišta Hazreti Zubeiru. Također mu je dao voćnjak hurmi. Hazreti Halifatul Mesih drugi u vezi ovoga voćnjaka kaže: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao veliki dio zemlje Hazreti Zubeiru do te mjere da kad bi njegov konj trčao, kao imao bi mjesta do iznemoglosti da trči. Onda dok njegov konj je trčao i gdje je stao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Hazret Zubeir je bacio svoj kobić i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: i dokle je taj bić dostigao, i to je tvoje zemljište. Hazreti Halifatul Mesih drugi dalje govori: konji u ovoj zemlji mogu da trče na dugu distancu, ali arapski konji su bili još brži. Iako izračunamo to koliko konj može da trči, otprilike možemo da zaključimo da je to bilo kao 20.000 ekara. Imam Abu Jusuf u svojoj knjizi piše da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao dio zemlje Hazreti Zubeiru u kojem su se nalazile također i hurma. I ovo zapisivanje je također šta je Hazreti Halifatul Mesih drugi spomenuo, da to zemljište koje je on dobio imala su stabla
hurmi i to zemljište je pripadalo nekad nekim Jevrejima iz Benu Nazir, a selo se zvalo Đuruf. 3 milje od Medine prema Siriji se nalazilo. I ako sve to povežemo, možemo da vidimo da to zemljište je iznosilo od 15 do 20 hekara i da prije toga on je bio vlasnik tog voćnjaka gdje imaju stabla hurmi. U godini u kojoj su imali kao bolest, u ljudi bi tekla krv iz nosa. Hazreti Osman bin Affan radijallahu anhu je također bolovao od ovoga, do te mjere da ga je to zaustavilo da ode na hadž i također napisao svoj testament u vezi nasljedstva i tako to. I tada neko je od Kurejšija mu rekao izaberi nekoga za halifu, zbog toga kako se on, u kakvom je on stanju bio. On je upitao da li ovo ljudi traže i on je rekao da. Onda je Hazreti Osman upitao koga oni žele da bude postavljen za halifu, a taj čovjek nije ništa rekao. Onda je još jedna osoba došla, prenosilac kaže vjerujem da je to bio Haris i on ga je upitao također da nominuje halifu. Hazreti Osman je upitao da li je ovo nešto što ljudi traže, on je odgovorio da. Onda je Hazreti Osman upitao ko bi trebao da bude halifa i ovaj čovjek nije ništa odgovorio. Onda je Hazreti Osman rekao možda oni žele da izaberu Hazreti Zubeira. Ovaj čovjek je rekao da. Hazreti Osman je rekao tako mi onoga u čijim rukama je moj život, što ja znam, on je jedan najbolji među njima i poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je volio mnogo. Hazreti Zubeir radijallahu anhu prenosi da je ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem imao neku kao nesuglasicu sa nekim ensarijom koji je također učestvovao u bitci na Bedru. I to je u vezi nečega kako, jer su obadvojica bili zemljoradnici i u vezi toga su se kao prepirali. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Zubeir natopi svoje njive i onda ostatak vode ostavi za svog komšiju. Ensarija nije bio zadovoljan sa ovim i rekao je o Allahov poslaniče, ti si ovo ovako donio odluku zbog toga što je on tvoj rođak. Kad je ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo, njegov izraz lica se promijenio. Ti kontroliši tu vodu da jedino natapa tvoje njive. I znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda dao što je i trebao da dobije Zubeir, jer je to bila njegova voda. A ranije poslanik sallallahu alejhi ve sellem je htio da pomogne i tog drugog ensariju, ali kada je čuo šta je rekao ovaj ensarija, onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postupio onako kako je i trebao, jer je to bila Hazreti Zubeira voda. Hazreti Zubeir radijallahu anhu prenosi tako mi Allaha, moje mišljenje je da sljedeći ajet bio objavljen zbog ovoga što se je desilo, prijevod, ali oni nisu vjernici dok ga ne učine sudijom između svega onoga u čemu se oni ne slažu jedni između drugih i dok u njihovim srcima nemaju nikakve sumnje u vezi njegove odluke i predaju se sa punom poniznošću. Hazreti Zubeir radijallahu anhu govori kad je ovaj ajet bio objavljen u vezi sljedećeg ajeta, zasigurno na sudnjem danu jedni među drugim
jedni između drugih ćete se raspravljati ispred svog gospodara. On je upitao: o Allahu poslaniče, da li se ovo odnosi na ovo svjetske nesuglasice? A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio da. A sljedeći ajet: onda na taj dan bit ćete pozvani da dobijete svoje presude, da dobijete svoje ove svjetske blagoslove. Hazreti Zubair je upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem: kakve blagoslove? Mi samo imamo vodu i hurme. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da možda sada su to blagoslovi, ali vrijeme velike imovine i svega će da dođe. Hafs bin Halid prenosi da ovaj prenosilac koji je prenio ovaj hadis rekao, on kaže, on je putovao često u Musul. To je grad u Siriji i bio je vrlo važan grad u to vrijeme jer je imao veliku populaciju i bio je rasprostranjen grad i mnogi ljudi su putovali tu. U svakom slučaju prenosilac kaže da je on tu često putovao i prenosilac kaže: ja sam jednom putovao sa Hazreti Zubeirom i prolazili smo kroz neku pustinju. On je trebao da se opere i rekao je da ja onda njega ogrnem s nečim što sam i uradio. Dok se on prao, ja sam držao neko platno. Nenamjerno sam pogledao u njega i vidio sam da je cijelo njegovo tijelo od glave pa cijelo tijelo bilo prekriveno ožiljcima od mača. Rekao sam mu: tako mi Boga, nikada nisam vidio tijelo koje je tako bilo izranjavano. On me upitao: vidio si ožiljke na mom tijelu? On je rekao: tako mi Boga, sve sam ih zadobio na Allahovom putu boreći se uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Osman, Hazreti Migdad, Hazreti Abdullah bin Masud i Hazreti Abdurrahman bin Auf su svi u svom testamentu stavili kao dio od njihovog testamenta da Hazreti Zubeir se brine o njihovoj imovini. I prema ovome on se brinuo o njihovoj imovini i trošio je svoju imovinu za njihovu djecu jer je imao, bio je imućan i ne bi trošio na njihovu djecu njihovu imovinu, već bi to radio od svoje imovine. Tako da poslije ova djeca mogu da troše ovo što su im njihovi roditelji ostavili kad oni odrastu. Spominje se da je Hazreti Zubair imao 1000 sluga koji su obrađivali njegovu zemlju i oni bi njemu davali kao neki procenat te zemlje, ali on to ništa ne bi uzimao sebi, već bi sve davao kao sadaku. Muti bin Asvad prenosi: čuo sam da Hazreti Omer radijallahu anhu kaže da je Hazreti Zubair jedan stup koji pomaže vjeru. Hazreti Abdullah bin Zubair prenosi: kad je Hazreti Zubair stajao na dan bitke Kamila, pozvao me i ja sam stajao pored njega. Onda mi je rekao: moj dragi sine, ili će oni tlačitelji biti ubijeni ili oni koji su mučeni. Izgleda da ću ja biti ubijen u stanju onih koji su kao potlačeni. Moja najveća briga je u vezi moje smrti. Onda je rekao: da li ti misliš da će ostati ikakvog novca poslije moje smrti? Moj dragi sine, prodaj moju imovinu, ali otplati sve moje dugove. Onda je rekao: kada platiš moje dugove i prodaš moju imovinu, ako išta ostane, 1/3 je za tvoju djecu, a ostatak njegovoj djeci. Hišam govori da sinovi od Hazreti Abdullaha bin Zubeira su bili istih godina kao sinovi od Zubeira, Hubejb i Abad.
to jeste njegova unučad su bila istih godina kao njegovi najmlađi sinovi. Abdullah bin Zubeir je imao 9 kćerki. Hazreti Abdullah bin Zubeir prenosi da Hazreti Zubeir da u njegovom testamentu počeo je da navodi sve dugove koje je on imao. Onda mu je rekao, ako ne mogneš da isplatiš moje dugove, onda traži pomoć od mog gospodara. Abdullah bin Zubeir nije shvatio šta je on mislio s tim. Upitao ga je, ko je tvoj gospodar? Hazreti Zubeir je rekao, Allah je moj gospodar. Hazreti Abdullah je rekao, kad sam god imao problema da platim njegov dug, ja bi rekao, o Zubeirov gospodaru, plati njegove dugove. I tako bi mu Allah pomagao da se ti dugovi otplate. Uzvišeni Allah bi nekako našao neki način da to on isplati i njegova imovina koju je ostavio poslije, jednostavno kad bi je prodao, to bi bilo dovoljno da isplati njegove dugove. Kada je Hazreti Zubeir bio ubijen, kad je postao šehid, on nije imao nikakve imovine u novčanom smislu, osim nekoliko kao predjela zemlje. 11 tih placova imao u Medini, 2 u Basri, 1 u Kufi i 1 u Egiptu. Način na koji Hazreti Zubeir je bio u dugovima jeste, ljudi su mu donosili njihove pare kao na čuvanje, ali on bi im govorio da to nisu kao pare da on čuva, već kao neki kredit ili pozajmnica, što je značilo da on to može i da troši i tako dalje, ali kad bi ovim ljudima trebalo pare nazad, on bi jednostavno im vraćao i tako njihovo blago bi bilo zaštićeno. U svakom slučaju nikada nije postao neki bogataš, kako god on bi uvijek učestvovao u bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uz Hazreti Omera, Osmana, uz Hazreti Ebu Bekra. Znači on je ta osoba koja je učestvovao u džihadu, ali nije bio od osoba koji bi jednostavno čuvali bogatstvo i bogatili se. Njegov sin kaže, kad je sve sračunao, njegovi dugovi su bili 2,2 miliona. Hazreti Hakim bin Nizam je jednom se sastao sa Abdullahom bin Zeidom i rekao je, o moj bratiću, koliko duga moj brat posjeduje. Hazreti Abdullah nije rekao svom amidži tačnu cifru i rekao je 100.000 i Hazreti Hakim je rekao, tako Boga, ja ne vjerujem da ćeš ti imati dovoljno da otplatiš njegov dug. Onda je Hazreti Abdullah rekao, a da ti ja kažem da je u stvari njegov dug 2,2 miliona, šta bi ti onda rekao? On mu je rekao, ne vjerujem da ti to možeš da isplatiš za njega. To je vrlo, vrlo teško, ako ne možeš doći kod mene da ti pomognem. On je želio da mu pomogne da otplati dug svog brata. Hazreti Zubeir je kupio Gabu za 170.000, a Hazreti Abdullah bin Zubeir je prodao to isto za 1,6 miliona. I onda je objavio, ako ikome je Hazreti Zubeir dužan, da dođu kod njega u Gabu. Hazreti Abdullah bin Džafer on je dugovao njemu 400.000 i rekao je Hazreti Abdullahu, ako želiš, ja mogu da mu oprostim taj dug, ili ako hoćeš, možeš da mi to platiš poslije nekad. Onda Hazreti Abdullah je odbio ovu ponudu i Hazreti Džafer je rekao da mu da jedan dio zemlje. Hazreti Abdullah bin Zubeir je rekao, tvoja zemlja je odavde do ovde, i tako je prodao to zemljište da bi otplatio dug svog oca. Hazreti Abdullah bin Zubeir je otišao kod Hazreti Muavije
Ovo je u toku njegovog vremena. Amar bin Usman, Munzir bin Zubeir i Ibn Zama su bili također prisutni tu. Hazret Muavija je pitao koja je cijena zemljišta u Gaba. Hazreti Ibn Zubeir je rekao da svaka ta parcela je vrijedna 100.000. Onda je Hazret Muavija upitao koliko je tih parcela ostalo. On mu je rekao 4,5 parcele su ostale. Munzir bin Zubeir je rekao da će da kupi jednu parcelu za 100. Amar bin Zubeir je također rekao da će da kupi jednu. I Ibn Zama je rekao da će i on također da kupi jednu parcelu za istu cijenu. Onda je Hazreti Muavija rekao koliko je još ostalo. On je rekao 1,5. I on je rekao, Hazret Muavija je rekao ja ću da kupim onda tu 1,5 parcelu za 150.000. I znači ta zemlja koja je bila ostala u Gabi je prodata. Poslije je Abdullah bin Zubeir prodao i svoju parcelu za 600.000. I onda kao što je Hazret Zubeir rekao da će uzvišeni Allah da se pobrine za taj njegov dug. Znači njegova imovina je bila prodata i dug je bio otplaćen. Kad je Abdullah bin Zubeir prodao tu zemlju i kompletno otplatio dug, onda njegovo potomstvo je pitalo za nasljeđe da bude njima dodijeljeno, jer sad kad su dugovi bili izmireni, njegovo potomstvo oni su željeli da dobiju svoj dio nasljedstva. Hazreti Abdullah bin Zubeir je rekao ne mogu vam dati 4 godine, dok ne prođu 4 godine i svake godine na hađu ne budem pitao da li iko je tu kome je njegov otac bio dužan i da oni dođu kod njega da on može da otplati taj dug. I poslije 4 godine, znači svake godine bi on to pitao na hađu i kad su 4 godine prošle, onda je dao nasljedstvo tom potomstvu Hazreti Zubeira. Hazreti Zubeir je imao 4 supruge i on je 1/8 podijelio na njih i svaka njegova žena je dobila 1,1 milion. Prema jednom hadisu njegova totalna imovina je bila oko 35 miliona. Sufjan bin Ujejna prenosi da nasljedstvo Hazreti Zubeira koje je bilo podijeljeno je oko 40 miliona. Hišam bin Urva prenosi od svog oca, prenosi da otprilike 51 ili 50 miliona je iznosila to bogatstvo. Slično Hazreti Urva kaže da je Hazreti Zubeir imao imovinu i u Egiptu i u Kufi i neke kuće u Basri i dobivao je također zaradu u Medini i onda kad su njegovi svi dugovi bili ispunjeni, ostatak imovine je bio podijeljen njegovom potomstvu. Muterif prenosi, jednom smo rekli Hazreti Zubeiru, o Abu Abdullah, zašto si došao ovdje sada? Zašto si došao ovdje? Dozvolio si da jedan halifa bude ubijen? Hazreti Zubeir je rekao u vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Omer i Hazreti Osman. I mi smo često učili ovaj ajet. Prijevod glasi i bojte se takve smutnje koja neće pogoditi samo one među vama koji su počinili nepravdu i znajte da je Allah strog u kažnjavanju. On kaže, mi nikada nismo mislili da će ovaj ajet biti ispunjen u vremenu od našem vremenu i do te mjere da ovo iskušenje koje nas je palo na nas se sada odvija iz ovog ajeta, dok je spominjao uvjete i uslove kada je Hazreti Ali radijallahu anhu bio
izabran za halifu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori, kad je Hazreti Osman radijallahu anhu bio ubijen, vidjevši da nemir među muslimanima se povećava, oni su otišli kod Hazreti Alija i tražili su da on uzme bejat od ljudi, a također ovi pobunjenici su otišli kod Hazreti Alija i rekli kao islamska vlada je na primaku raspada i on je kao rekao da on treba da uzme bejat od ljudi, tako da strah i nemir nestane i da se mir uspostavi. I tako ljudi su tražili od Hazreti Alija da uzme bejat, ali bi on to odbijao nekoliko puta i onda je to prihvatio i počeo je da uzima bejat od ljudi. A neki važni ashabi u tom vremenu su bili izvan Medine. Hakim bin Džabla i Malik bin Aštar otišli sa svojim mačevima da natjeraju Hazreti Talhu i da uzme zakletvu ili bejat od Hazreti Alija i drugim ljudima su to išli. To jest oni bi stajali sa svojim mačevima i rekli ili ćete uzeti bejat od zakletvu od Hazreti Alija ili smrt je slijedila. Prema nekim hadisima se prenosi da su kao nazor bili ti ljudi dovedeni kod Hazreti Alija. Bejat koji ili zakletva koja je znači učinjena na ovakav način pod nasilom, to i nije pravi bejat. Kad su davali bejat, oni su rekli da Hazreti Ali uzet će bejat od Hazreti Alija, ali da on mora što prije da kazni one koji su ubili Hazreti Osmana. Kada su vidjeli da Hazreti Ali nije odmah to uradio, oni su onda kao povukli svoj bejat, svoju zakletvu i odselili su se iz Medine u Meku. Jedna grupa od tih koji su ubili Hazreti Osmana su otišli kod Hazreti Ajše radijallahu anha i tražili da ona traži od Alija kao osvetu, da odmah to se osveti tim koji su ubili Osmana, i ona je to prema njihovim savjetima i postupila. Tražila je savjet od nekih ashaba. Hazreti Zubeir i Hazreti Talha su joj se pridružili i onda se borba između ove dvije grupe desila. Hazreti Ajša, Hazreti Talha i Hazreti Zubeir protiv Hazreti Alija bila je borba koja se zove Džange Džamel. Na početku ove borbe Hazreti Ali je podsjetio Hazreti Zubeira u vezi predskazanja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kao rezultat toga Hazreti Zubeir je napustio to bojno polje i on je rekao da neće da se bori protiv Hazreti Alija i također je rekao da je on pogrešno shvatio. Slično Hazreti Talha radijallahu anhu je dao bejat, to jest zakletvu Hazreti Aliju prije nego što je poginuo, prije njegove smrti. Nalazimo u hadisu kada je Hazreti Talha bio ranjen. Neki čovjek je prošao kraj njega i Hazreti Talha ga je upitao kojem kampu on pripada i on je rekao ja sam iz Alijove, Hazreti Alija armije. On je rekao, stavio je svoju ruku u njegovu ruku i rekao tvoja ruka je Alijova ruka i ja dajem svoju zakletvu Hazreti Aliju. Što se tiče Hazreti Zubeira, zapisano je da je on ubijen kada se vraćao iz borbe Džange Džamel. On je rekao da je on napravio grešku da ide protiv Hazreti Alija u borbu i napustio je tu borbu, ali je bio ubijen kada se vraćao. Kad ga je Hazreti Ali radijallahu anhu posjetio predskazanja koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, borit ćeš se protiv Hazreti Alija i ti ćeš biti taj koji će biti prestupnik na pogrešnoj strani. Hazreti Zubeir je rekao da
i sada sam se toga sjetio. I onda je otišao. Ovo je razlog zbog kojeg je on napustio borbu protiv Hazreti Alija. I ove detalje također sam spomenuo dok sam govorio o Hazreti Talhi Ubejdullah. I iz ovoga možemo da vidimo da su ovi protivnici Hazreti Alija uradili i započeli. I kao rezultat nesporazuma mnogi ashabi su nažalost bili kao upetljani u ovakvo da ovako reaguju. Naravno da to nije bila ispravno. Prenosi se, jedan prenosilac govori, sreo sam se sa Hazreti Alijem i Hazreti Zubeirom. Kad je Hazreti Zubeir bio na svom konju i on je da bi se vratio, da bi napustio tu borbu, počeo je da se bori. Njegov sin Abdullah je rekao šta se je desilo. Hazreti Ali me je posjetio šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Što sam ja također čuo od blagoslovljenog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da ću se da borim protiv Alija, ali da ću ja da budem na pogrešnoj strani, a ne Hazreti Ali. I zbog ovoga ne želim da se borim protiv Hazreti Alija. Njegov sin mu je rekao, ti si došao da bi uspostavio mir između ljudi i Allah će biti tvoj pomagač u ovome. Hazreti Zubeir je rekao, ja sam već dao obećanje. Njegov sin mu je rekao, ti možeš da daš, da se iskupiš za to obećanje, da oslobodiš svoga roba i ostani ovdje dok Allah uzvišeni ne donese nam odluku. Prenosilac kaže, Hazreti Zubeir je oslobodio tog roba i ostao je tu. Kako god to se pogoršalo stanje, on se popeo na svog konja onda i otišao je. I onda na njegovom putu prema Medini došao je u mjesto Safvan, blizu Basre, neka osoba koja se zvao Bakar iz Benu Mađaši je se sreo sa Hazreti Zubeirom. On mu je rekao, o ashabu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje ti ideš? Ti si moja odgovornost i ja neću dozvoliti niko da te povrijedi. I on je išao sa Hazreti Zubeirom dok nisu sreli drugu osobu, Ahnam bin Kejs. On je rekao, ovo je Zubeir i sreo sam ga u Safvan. Dvije grupe muslimana se bore jedni između drugih i odrubljuju glave jednim drugima, a on se vraća svom sinu i porodici. Kad je Umer bin Džemuz, Fazala bin Habes i Nufej, kad su ovo čuli, oni su požurili na svojim konjima za Hazreti Zubeirom i našli su ga sa nekim karavanom. Umer bin Džemuz popeo se na svog konja i došao iza Hazreti Zubeira i napao ga je sa svojim kopljem i tad ga je ranio malo. Hazreti Zubeir je jahao na konju, Zulhimar je počeo da se bori protiv njega. Ibn Džermuz je shvatio da mu se bliži kraj i onda je pozvao dvojicu prijatelja da mu pomognu i borili su se sve dok ga nisu ubili. Prema jednom hadisu prenosi se da je Hazreti Zubeir bio jači od toga što ga je napao, ali on kao pozvao ime Allahovo kao da ga pusti i kad je on čuo to kao da ga u ime Allaha moli da ga pusti, on ga je pustio, ali onda taj čovjek je to govorio nekoliko puta, ali onda izdajnički je navalio opet da se bori protiv Hazreti Zubeira. Hazreti Zubeir je rekao, neka te Allah uništi. Tražio si pomoć zovući Allahovo ime, a sada si prekršio svoje obećanje. Kad je Hazreti Zubeir bio ubijen, postao šehid, Ibn Džermuz je donio njegovu glavu Hazreti Aliju i njegov mač.
Hazreti Ali je uzeo taj mač i rekao: "Kunjem se Allahom, ovo je bio mač koji je odnosio brige sa lica časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a sada uklanja opresiju nemira." Ibn Džermuz je pitao da uđe i najavljeno je da je on taj koji je ubio Hazreti Zubeira i da on stoji ispred vrata i pita da uđe. Rekao Ibn Safija: "Neka onaj koji je ubio Hazreti Zubeira uđe u džehennem." Čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: svakom poslaniku je dat prijatelj, a moj prijatelj je Zubeir. Hazreti Zubeir je bio ukopan u dolini Siva. Hazreti Ali i ashabi su počeli da plaču. Hazreti Zubeir je imao 64 godine kada je postao šehid. Prema drugima prenosi se da je imao 66 ili 67 godina. Stanovnici Medine su govorili u vezi Atka bin Husein, u vezi supruge od Hazreti Zubeira bin Avama. Kogod želi da postane šehid treba da se oženi Hazreti Atka bin Husein. Prvo je bila udata za Abdullaha bin Ebu Bekra, koji je postao šehid. Onda je udala se za Omera bin Hataba, koji je također bio šehid. Onda se udala za Hazreti Zubeira bin Avama, koji je također šehid. Kada je Hazreti Zubeir bio ubijen, Hazreti Atika je napisala sljedeće stihove. Ibn Džemuz je na dan bitke prevario toga velikog konjanika, toga hrabrog konjanika koji nije želio da bježi. O Amr bin Džermuz, da si ga zarobio, ne bi ga našao da je on da se ponaša kao kukavica i da mu se ruke tresu. Neka si proklet jer si ubio muslimana i trebaš da budeš kažnjen za ubijstvo. Neka propast padne na tebe. Da li si ikada upoznao osobu sa većim statusom od njega? O ti koji ne možeš da podneseš ni najmanje poteškoće, on je podnosio najveće poteškoće i to na frontu ratnog polja. Ovi bijele kože ljudi, vaš napad nije ni najmanje uništio status ni karakter njegov. Kad je Ibn Marđuz došao i tražio da uđe kod Hazreti Alija radijallahu anhu, ovo je iz Atabkatul Kubra hadis, Hazreti Ali nije želio da ga vidi. Onda je Ibn Džermuz rekao: "Zar Zubeir nije bio dio grupe koja je radila, koja je prouzrokovala nemir?" Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao: "Neka te nesreća zadesi. Ja sam siguran da Hazreti Talha i Zubeir će biti ubrojani u one za koje Allah kaže: i mi ćemo iz njihovih srca gnjev ukloniti, oni će kao braća na divanima sjediti jedni prema drugima." Hazreti Zubeir se ženio mnogo puta i imao je dosta djece, veliki broj djece. Detalji su sljedeći. Asma bint Ebu Bekr je rodila sljedeće: Abdullah Urva Munzir, Asim Hadidžatul Kubra, Umul Hasan Ajša. Umul Halid je rodila Halid Amr Habiba Sauda in Hind. Zubab bin Hunayf je rodila Musab Hamza in Ramla. Hazret Zeynep Umi Džafer je rodila Ubejda in Džafer. Umi Kulsum je rodila Zeynep. Hilal bin Kejs Atidžatul Sugra je rođena. Atka bin Zaid je rodila. Ovo su detalji u vezi Hazreti Zubeira i ovdje završavam s njima. Sada ću da spomenem neke članove koji su umrli i klanjaću im njihovu dženazu u odsustvu. Al-Hadž Ibrahim Ubaj Sahib je prvi, služio je kao naib Amir III, preminuo je 10. augusta. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Primio je Ahmedijat 1962. godine. Bio je vrlo regularan u svojim namazima i u tahadžudu.
On je bio Musi i također uvijek je bio među prvima da se finansijski žrtvuje. Njegov sin kaže i prije nego što će preminuti ustao je na tahadžud, pitao je da se napije vode i onda je preminuo. Imao je veliku ljubav prema časnom Kur'anu i redovno je učio. I dugo je služio kao naib amir i služio je mnogim raznim odborima u džamatu. Bio je također profesor i radio je u raznim predjelima zemlje i školovao se i u Americi. Završio je magistrat u Americi i onda se vratio u Gambiju da bi služio svoju zemlju i svoju vjeru. I bio je među jednim odborom koji je vrlo poznat u Gambiji za edukaciju. Mnogi važni ili obrazovani ljudi u Gambiji su završili na tom institutu obrazovanja i bio je direktor 2 osnovne škole. Vrlo je bio poznat i veliki intelektualac. I mnogi su, kad bi govorili o njemu, govorili to je naš profesor. Iza sebe ostavlja 2 supruge, 7 sinova i 2 kćeri. Jedna njegova supruga je Sadr Leđna Majla u Gambiji. Jedan sin mu je misionar. Također jedan sin mu je služio kao Sadr Hudamul Ahmedija. 2 njegovih sinova žive u Americi, a jedna kćerka živi ovdje u Velikoj Britaniji. Da uzvišeni Allah podari mu svoju milost i oprost i da njegova djeca ostanu privržena vjeri. Emir Sahib iz Gambije piše: ja sam bio jedan od njegovih studenata. Ahmedi studenti i drugi su tu nekako postigli da jednom sedmično se islamski čas održava i on bi ga predavao. On je imao veliko poštovanje prema džematu i svim službenicima u džematu. Iako je on bio moj profesor, on je uvijek pokazivao totalnu poslušnost prema meni kao emiru zemlje i prema drugim službenicima u džematu. Bio je vrlo iskrena osoba i vrlo vrijedan radnik u džematu. Bio je lojalna sluga hilafeta. Imao je veliku ljubav prema hilafetu. I imao je veliko znanje, islamsko znanje i o džematu i uvijek bi s drugima razgovarao o tom. I uvijek bi radio tablik na razne načine. Naim Ahmed Khan Sahib je druga džanaza. Sin od Abdul Jalil Khan Sahib. Služio je kao naib amir u Karačiju. Preminuo je prije 2-3 mjeseca na kraju aprila. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Završio je svoje školovanje u Indiji. 1948. godine se preselio u Lahor kad se Indija i Pakistan razdvojili. I u Lahoru je završio fakultet. Onda se je preselio u London, ali 1958. se vratio u Karači. 1993. godine se je penzionisao. Služio je raznim uredima džamata. 1970. kad se je pravila mašina za pravljenje hljeba, onih lepina za dželsu salanu, on je bio jedan od inženjera koji je na tome radio. I njegova ćerka piše: kada je naša majka preminula, ona je davno, prije mnogo godina preminula, on nije samo da je se ponašao prema nama kao jedan otac, ali kao jedna majka, ispunio je taj nedostatak. Bio je vrlo redovan u svojim namazima i imao je ogromnu ljubav i poštovanje i poslušnost prema hilafetu. I podučio nas je šta znači i koliko je vrijednost biti povezan s džematom. Njegov zet, dr. Gafar, piše: prije 30 godina smo postali porodica i bio sam u blizini da ga posmatram i sve to naše druženje i provođenje vremena zajedno je nešto popravilo u meni. Bio je vrlo skroman, jednostavan. Njegov standard do klanjanja namaza je bio visok. Bio je vrlo regularan da ustaje na noćne namaze i kada je imao moždani udar i uopće nije dozvolio da to zaustavi
njegove svakodnevne aktivnosti. On bi rekao dok je bio u bolnici čovjeku koji se brinuo za njega da ga probudi u sred noći i uspravi da bi on klanjao svoj noćni namaz, također bi na svom kompjuteru radio džematski posao. Kaže da je uvijek imao smijeh na svom licu i uvijek bi dolazio u ured da radi. Svima bi pokazivao poštovanje, pogotovo ljude koji su dali da služe za džemat svoj život, da uzvišeni Allah mu podari svoj oprost i milost i podigne njegov status i da omogući njegovom potomstvu da nastave da rade njegova dobra djela. Sljedeća dženaza je za Bušru sahibu. Preminula je 19. jula u 72. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun, imala je srčani udar. Ona je u Njemačkoj. Njen djed je bio ashab obećanog Mesija alejhi salama. Bila je redovna u noćnim namazima, u svojim dnevnim namazima pomagala je siromašne, žrtvovala se finansijski za džemat. Vrlo pobožna žena i imala je veliku vezu sa hilafetom. Zbog bolesti u njenim očima nije mogla da čita Kur'an, ali poslije kad se udala i djeca su je njena podučila i zapamtila je nekoliko sura iz časnog Kur'ana. Uvijek bi redovno na MTA slušala učenje časnog Kur'ana i moje hudbe. Hvala uzvišenom Allahu, ona je bila muslim. Iza sebe ostavlja 4 sina i 2 kćerke. Njen jedan sin je misionar i služi kao u Novom Zelandu, a jedan sin ovdje u Velikoj Britaniji služi u privatnom sekretaru, također je dao svoj život kao vakfe zindagi. Njen sin je, misionar nije mogao da dođe na njenu dženazu, da mu Allah podari mir i sabor, a njegovoj majci oprost i milost i da njeno potomstvo postane primaoci njenih dova za njih. Poslije džume ja ću da klanjam njihove dženaze. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر